Dobro, šta je veća greška? Da za rivajet koji riječi ashaba, da ga pripišemo poslaniku, sallallahu alejhi ve sellem, ili riječi poslanika, sallallahu alejhi ve sellem, pripišemo ashabu. Šta je veća greška? Nijedno ni drugo nije dobro. Ali je veća greška riječi ashaba pripisati poslaniku, sallallahu alejhi ve sellem. Jer ako imamo hadis, Ibn Omar prenio hadis od poslanika, sallallahu alejhi ve sellem, možemo li mi kazati to su riječi Ibn Omara i to je njegovo mišljenje? Možemo li ne možemo? Ima li Ibn Omar izbora da kada prenese hadis da ima drugo mišljenje? Nemoj to Ibn Omar spominjati nikako. Ibn Omar je svoga sina Bilala kosti mu izvadio samo zato što je rekao, kaže, čuo sam poslanika, sa osvijem, da je rekao, nemojte braniti ženama da ide u džamije. Kaže, vallahi ćemo i zabraniti, ovo danas žene nije isto više ono što je bilo. Kaže njegov sin Salim, tako došao kod muslima u Sahiju, kaže, pa ga je, kaže, izgrdio i izvrijedio, kaže, nisam to nikad čuo. Čas u nekim predama kaže da rekao, neću više s ovom pričati, viš mi soči. Kaže, ja ti kažem, poslanik sam rekao, nemojte im braniti i ti kažeš, zabranit ćemo. Pa da kažemo, hadis poslanika, sa osaname, koga Ibn Omer prenio, kažemo, rekao Ibn Omer, nisu ničim pogriješili. Jer to je mišljenje Ibn Omara, odmah i ne pita Ibn Omara o tome. Ali riječ Ibn Omara pripišemo poslaniku, sallallahu alejhi ve sellem. Mora li nužno znači da je to, da je to mišljenje ispravno, da su riječ poslanika, sallallahu alejhi ve sellem? Ne mora. Nikako. Pa je veća greška da nešto što je meukuf, da ga povežemo s poslanikom, sallallahu alejhi ve sellem, nego što su riječi poslanika, sallallahu alejhi ve sellem. A iako ni jedno ni drugo nije šta, nema hajra ni u jednom ni u drugom, u greškama tim. Tako, greške su opasne. Međutim, zato su hadijski stručnjaci tu da provjere i da ispitaju, znači šta je. I ponekad, braćo, za određenu stvar, da se kaže da li su riječi ashaba i riječi poslanika, sallallahu alejhi ve sellem, možda neko od vrhunskih hadijskih stručnjaka treba da sjedi danima i danima, da ne kažem sedmicama. Da otkrije gdje je greška i gdje je mahana.